Info Podcast. Dobar dan, poštovani slušalci Info Podcasta, dobrodošli u novu epizodu u kojoj ćemo govoriti o najnovijim geopolitičkim dešavanjima. Svakako da oči čitavog sveta su bile uprete u Aljasku. Dakle, američki predsjednik posle Aljaske i razgovora sa Vladimirom Putinom vodio je i razgovor u Vašingtonu, ali sa evropskim liderima. Kako prenose mediji, između ostalog čelnici zapadnih zemalja zamolili su američkog predsjednika da lično utiče na Orbana kako bi Mađarska prestala da blokira proces približavanja Ukrajine Evropskoj uniji. Nakon čega je zaista i usledio telefonski razgovor između Trumpa i Orbana baš na ovu temu. Mađarski premijer znao je više puta izjaviti da se članstvo Ukrajine u Evropsku uniju neće dogoditi, također da ukoliko bi Ukrajina postala članica Unije usledila bi finansijska katastrofa i ekonomsko samoubistvo, a da bi ta situacija uglavnom uticala, kako je Orban ocenio, na Mađarsku, Poljsku i Rumuniju. Orban je nakon telefonskog razgovora sa Trumpom još jednom potvrdio da ne namerava da promeni stav uprkos pritisku. Orban je dodao da članstvo Ukrajine u Evropsku uniju ne pruža bilo kakve bezbednosne garancije. Pored toga, u razgovoru je iznešena spremnost Mađarske da bude mesto potencijalnog sastanka između Putina i Zelenskog. Mađarska je već više puta sebe kandidovala da bude domaćin mirovnih pregovora između Rusije i Ukrajine. Ovo je još jednom potvrdio i Sijarto. Za sada postoji nekoliko predloga gde bi razgovori između Putina i Zelenskog mogli da se održe. Lokacije koje se pominju su Mađarska, Švajcarska, Austrija, Turska, a van Evrope su to Saudijska Arabija i Katar. Trump za sada odbacuje mogućnost ulaska Ukrajine u NATO, što svakako odgovara Rusiji, ali istovremeno nastoji da Ukrajina dobije šansu za ulazak u Evropsku uniju. Poznato je da je Orban podržao javno Trumpa u trci za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, kao i da se često ističe njihov prijateljski odnos koji su Trump i Orban izgradili. Mediji u Budimpešti ponavljaju ranije iznet stav vlade Mađarske da Ukrajina nije spremna za ulazak u Evropsku uniju, ali dodaje se da u slučaju da Orban i učini određene ustupke po ovom pitanju, to će biti rezultat strateškog dogovora između Orbana i Trumpa, a neće biti popuštanje pred nekakvim pritiscima ili kapitulacija pred Evropskom unijom. Orban je već više puta pokazao da je dobar, ajde da kažemo, trgovac, ali i da je podložan upravo u toj trgovini da promeni svoje stavove. Orban se našao zbog ovih dešavanja i na udaru opozicije, koja ga je optužila da predstavlja trojanskog konja Moskve u Evropskoj uniji i da svojim potezima izoluje Mađarsku. Također isticalo se i da je Orban zapravo u pat poziciji, jer ako nastavi da blokira približavanje Ukrajine Evropskoj uniji, rizikuje sankcije i izolaciju od svojih evropskih partnera, a ako popusti, ugrozit će sopstveni imidž branioca suvereniteta. Međutim, Orban je do sada mnogo puta već pokazao da je vrlo vešt i političar, ali i dobar državnik koji gleda interes sopstvenog naroda, ali kao što sam i malo časa rekao, da je vrlo dobar trgovac. Ona optužba koja se odnosi na to da je izolovao Mađarsku, a koja dolazi od strane opozicije, je svakako besmislena optužba, naročito u ovim danima kada se upravo Mađarska ovih dana spominje kao potencijalno mesto susreta Zelenskog i Putina, sastanka koji svet očekuje već više od 3 godine. Hoće li do ovog sastanka uopšte
doći, kada i gde, još uvek je velika nepoznanica. Iako je sa susretom Trumpa i Putina nesporno učinjen korak u dobrom pravcu. Poštovani slušaoci, ovo bi bilo sve za današnju epizodu. Ja vas pozdravljam do nekog narednog slušanja. Info podcast.